Pazaru su učinili sve da teren pripreme najbolje što je moguće za ovaj susret, mada je padala jaka kiša, ali evo dobrog napada Radnika. Duronjić, velika prilika. 30 sekundi igre u Novom Pazaru i udarac iz ugla će izvesti Ljajić. Dobro je centrirao Sise, 1-0. Deveti minut, Pazarci iz prve prave situacije, iz prve prave šanse dolaze do prednosti. Abdulaj Sise je pogodio glavom u devetom minutu, za njega prvi pogodak u niza Krastoma, skroz tamo na suprotnom delu kazanog prostora. Već uzvraća Novi Pazar, Ljajić je, pa Karaklajić ide na Abu Bakara. Na Ljajić je, dobro u sredinu, Đo, lepo je ostavio, evo šanse, Karaklajić, dobar prodor. Na početku 17. minuta, prava mala minijatura u kaznenom prostoru Nikole Karaklajić. Rešavalo na polovini Novog Pazara i u opasnoj zoni po njihov gol. Sada Bogdanovski za Ljajića, razređene, nije baš najbolje postavljena odbrana Radnika. Ljajić ide ka Šćepoviću, dobra lopta, Šćepović se spetljao. 18. minut, pokušaj saradnje nekad... Žele da iznenadi protivničkog golmana, ali nije to dobro odradio Jović sada. I onda je Abu Bakar taj koji zatvara sve tamo kraj desne autlinije. Bogdanovski, Ljajić, pa Šćepović. Šćepović u gol šansi. Odgurno ga je Abu Bakar. 35. minut, bit će žuti karton za Šćepovića. Nekako je Šćepović time Stamenković donao ovakvu odluku. Pregledat će snimak. Konačna odluka. 11 terac meču i u Kragovicu protiv Radničkog 1923. Sada u 39. minutu pogađa i sa bele tačke. Novi Pazar vodi 2-0. Treći pogodak Adema Ljajića u ovoj sezoni u dresu Novog Pazara. Evo, kako se koji je primio više od tog 21 gola koliko ima Radnik. Evo nove šanse, prve prave za goste Vranjanin. On je probao glavom, 47. minut prvog poluvremena. Dobar centar šut. 2 minute za nadoknadu su iza nas i vrlo brzo će Stamenković označiti kraj prvog dela. To je ovog trenutka i učinio. Dakle, Novi Pazar golovima Sisea i Ljajića u 9. odnosno 39. minutu vodi protiv Radnika 2-0. Otvara se prostor, Đo, ovo je ozbiljna situacija, Hajdarević je samo ispred lopte od futbalera Radnika, vratio se i Bogdanović, Ljajić je stigao, lepo odigrao, šansa za Karaklajića, ali odbranio je ovo Ranđelović. Ipak je bila nedozvoljena pozicija, tako da čak i da je postigao gol Karaklajić, on ne bi bio priznat, ali to... Lepo se snašao Bogdanović, vratio loptu, ovo je šansa za Radnik, Tomašević desnom nogom. 62. minut, evo konkretne opasnosti, evo kako je Fajd izgubio duel. Ljajić, Fajd, gađao je Fajd na kraju, Partizanom 6. novembra. Jer je to meču, procenjuje se. Evo šanse i pogotka, Milićević. 83. minut. Vraća se Radnik. Pomenuo sam da bi jedan gol Radnika mogao da unese neizvesnost u finiš susreta. Milić, rezervista, dobro. Suma, dobar potez Sume, dao je sebi nešto jači for. Stigao ga je Abu Bakar. Faulirao i dobit će žuti karton. 86. minut, drugi žuti karton za Abu Bakara. Sise strelac u 9. Ljajić u 39. sa bele tačke i Milićević u 83. samo ublažio poraz Radnika. Hvala što ste bili uz nas, pratite i dalje, naravno utakmice su...